Pandemija virusa korona nije negativno utjecala na isplatu prava iz dječje zaštite. U Javnom fondu za dječju zaštitu Srpske tokom prošle godine poslovali su dobro. Redovno su isplaćivali obaveze ka svojim korisnicima, a očekuju i suficit u poslovanju. Mogu reći da smo mi poslali savršeno dobro, bez ikakvih kašnjenja. Sve što je i u godinama prethodnim išlo redovno, nastavljeno je tako i u 2020. godini, bez obzira na pandemiju, virus korona. Isto tako, sve, finansijski dio dovoljno je bilo sredstava za isplat svih prava i evo trenutno smo u izradi godišnjeg finansijskog izvještaja. Prve neke, da kažem, još uvijek nezvanične informacije da ćemo završiti pozitivno finansijski godinu bez ikakvih dugovanja, imat ćemo jedan mali suficit, a naravno sva prava i zakup dječjoj zaštiti su redovno isplaćivana. Javni fond za dječju zaštitu Srpske poslodavcima refundira 100% bruto plate koju isplaćuju zaposlenim porodiljama, tako da na ovaj način poslodavci nemaju troškove u vezi sa porodiljskim odsustvima zaposlenih radnica. Jović napominje da je ova mjera, kao i niz drugih, omogućena zahvaljujući zakonu o izmjenama i dopunama zakona o dječjoj zaštiti, koji je na snagu stupio 1. januara prošle godine. Došlo je do ukidanja one stavke koja je bila nekad kad je usvojen, doneseno prošireno pravo materinski dodatak, pa je bilo tamo da mora biti porodilja nezaposlena 6 mjeseci od momenta kad se porodi pa unazad. To je sad ukinuto, sad je bitno da je samo tog dana nezaposlena i da ostvari svoje pravo na materinski dodatak. To su prilike 4 izmjene, ovim izmjenama i dopunama zakona u 2020. godini koji je stupio na snagu 1. januara 2020. godine i uspješno smo sve te, da kažem, zakonske obaveze koje smo dobili kroz ove izmjene realizovali u 2020. godini. Ovim, ali i ostalim aktualnostima opširnije gledajte u emisiji Panorama u nedjelju 14. februara na kanalu Televizija Arena.